Direktor parking servisa Miladin Batov-Idaković ističe da se nije odustalo od izgradnje garaže koja će da raspolaže sa 70 parking mjesta, a projekat će svakako riješiti problem parkiranja u ovom dijelu opštine. Nismo odustali, kad smo nešto krenuli to i gledamo da završimo do kraja. Baš evo informacija koja je svježa od, mogu reći od danas, čeka se saglasnost saobraćajnog inspektora oko sigurno saobraćajnica pristupa samoj garaži, tako da kad se taj dio završi, ovaj ostali dio tehnički je brzo gotov. Tako da čekamo i taj projekat da se završi, da bi znali plano da predvidimo za iduću godinu koliko će ta investicija da ispadne, da bi mogli da i to krenemo da radimo. Jeste, zašto nije? Ja imam već pozitivne reakcije ljudi iz banaka koji nas mogu podržati u toj investiciji, da se napravi jedan dobar biznis plan, da vidimo na koji rok ta će se garaža vratiti, tako da imamo svu podršku, samo je na nama završimo projekat da vidimo koliko to iznosi i da bi krenuli u dalju proceduru. Lokacija javne garaže je uz Jadransku magistralu 50 metara udaljenosti od mora. Planirana spratnost objekta je suteren, prizemlje i dva sprata, a broj parking mjesta kojim će garaža raspolagati između 60 i 70. Ulaz i izlaz u garažu planira se prema Jadranskoj magistrali ili sa istočne strane.